U ovom koraku programiranja, kada želimo da definišemo oblik i dimenziju pripremka, moramo da uđemo u Stock Manager. Pojavljuje nam se sa leve strane aktivni prozor za materijal. Ostavit ćemo ovako kako je naznačeno ovde 304, u pitanju je naređujući čelik. Sa leve strane vidimo da stock type-ovi imamo 6 različitih ovih ikonica, na osnovu koga ćemo bounding box offset birati ili stock size. Menjanjem ovih ikonica menja nam se ponuda softveru. Pošto je u pitanju prizmatičan deo, ovo je za cilindrične predmete, pošto je prizmatičan deo, obraćamo na primjer ovu bounding box, gde će, ovdje vidimo da mi je koordinatni sistem pozicioniran dole, koordinatni sistem, mi ćemo se odlučiti na naš koordinatni sistem, obratiti pažnju na naš pripremak, gde će koordinatni sistem izbornog koordinatnog sistema 1 popeti se ovde gore, znači rekli smo na početku da obradu vršimo počev od najviše središnje tačke površine predmeta. Bounding box offset nudi nam ponudu, da scrollujemo dole, nudi nam ponudu dodavanja dimenzija u smislu tehnoloških dodataka. I evo, mi ćemo za ovaj naš predmet se odlučiti za poneka 2 mm u smeru XY, u smeru X minus. Vidite da se malo pomerilo ovde, obratite pažnju sad na ovaj ovde deo kada dodamo 2 mm, prelaskom na Y, povećalo se, prelaskom na Y, on se tu povećao, želimo i u smeru Y pozitivnom da dodamo 2 mm, povećao se pripremak, odnosno sa ovim dodatkom za obraku takođe u minusnom smjeru dodajemo 2 mm, on će se povećati ovde ka nama. U smjeru Z ose, ovo je Z osa, takođe ćemo dodati 2 mm, a Z minus ćemo ostaviti 0 zato što je u samom startu izrade upravljačkog programa, odnosno gde je definisan zahtev za izradu gotovog proizvoda, definisano da naš gotov proizvod nema potrebu za obradom donjim delom i on kao takav će ostati neobrađen. Ovim dodacima smo definisali potrebne dodatke i definisali smo takođe i oblik i dimenzije pripremnika, samo je potrebno čekirati ovde na taster OK.